štampanjem bar kodova, jel? A to da vidim kako ovo radi, ovaj streaming, pošto me mrzi poslije da se ičem, da se zvezam s tim. Ne znam ni sad ni zvuk kako mi radi, ali nema veze, za prvi put probam. Znači, sad ova kamera je pola ovdje, evo će. Kada dođem u kući pa na artikle, opcije i štampanje bar kod, dobiju nešto ovako. To je kao neka kanta gdje ću mi sve staviti bar kodu i posle štampati. I sad ovdje recimo kliknemo na inventar i hoćemo ove bar kodove da štampamo. Oni su svi označeni. S tim da hoćemo da ovaj artikl štampamo 5 puta. Znači ovi svi će biti po jednom, ovaj 5 puta. Mi smo njih ubacili u ovdje kantu koju hoćemo da poštampamo. Sad možda pogledamo. Ovo je malo katastrofa. Ali možemo dođemo u opciju i kaže hoćemo 4 kolone, 40 po strani. Pa da vidimo šta je sad. Jo, malo je bolje, dobro. Malo su na veliki ovi slova. Dobro. I evo malo bolje izgleda. Sad hoćemo još kodova da dodamo. Sad ne znam, pretražimo. Šta ima ovdje? Ova 3 imaju naziv, tako da izbacimo sve, a ubacimo ova 3 recimo. Evo ih, tu su. Evo ih se ponavlja, onda ćemo taj da izbrišemo. Evo ovih 5 puta se ponavlja, ali naš, dobro. Imamo zadnju kalkulaciju koju hoćemo isto da ubacimo, onda dođemo ovdje. Sve ja ne znam šta ima unutra u toj kalkulaciji, ali hoću da je ubacim. Ima neki test. I nju smo ubacili, dobro. I štampamo bar kodove. Tako malo već liči. Sad vidimo da su nam nazivi, kako se zove, kratki. Znači, mi ćemo staviti recimo oko 20 slova da ide u nazivu, da vidimo kako sad izgleda. Evo sad već malo bolje. Sad, cena bi mogla biti malo... Cena bi mogla biti malo veća. Dobro. I sad zavisi, ne znam i kakav smo papir kupili, one nalepnice ili kako ih štampati. Ali uglavnom, ovdje podešavate i mičkate. Znači koliko kolona ima po jednoj strani, koliko bar kodova po jednoj strani. Ovo je širine i visine jednog boksa. Ovo je horizontalni razmak tih boksova, vertikalni razmak. Ovo su margine na strani, ovo su veličine slova, cene i veličina slova naziva. Ovo je koliko je jedan bar kod, ona sličica koliko je visok i koliko je jedan naziv ima slova karakterom. Šta je ovo? Ajde vidimo se. Sad neko kaže ja bih voleo i da mi se nađe šifra artikla na bar kodu, onda uključim i šifru, ajde se vidite, vjerojatno. Evo je šifra tu. Tako sad mi možemo da štampamo to. Vidimo ono što je 5 puta bio 9, 5, 1, 5, HV za Karačka. I on njega 5 puta. Oštampo, dobro. Da vidimo šta još imamo interesantno. Ove pretrage. Možemo sva skladišta da pretražimo. Sve prodavnice. Sve kategorije, brendove. Pa vidimo šta imamo ovdje recimo. I hoćemo samo ovaj.
se vjerojatno svojine na... Aha, promašio se, pardon. Ne znam gdje se nalazi ovaj, evo ga, tu je. I ovdje kažemo hoćemo 50 puta njega da ponovimo. I evo je dobro 50 puta da će ga ponoviti, da vidimo što se dešava. Evo ga. I to je neka priča u štampanju par kodova. Znači, ovdje podešavate stranice i visine, a sa ove dve opcije inventar i kalkulaciju ubacujete. Sad vidim kako je to snimljeno, pošto ovo sad ide uživo. Ajde, čao.